Ovo više nije samo priča o jednom frontu, jednoj raketi ili jednom napadu. U ruskom medijskom prostoru posljednjih dana pojavljuje se čitav niz tvrdnji koje zajedno grade mnogo ozbiljniju sliku. Da se Ukrajina približava veoma teškoj zimi, da Zapad navodno više ne vidi vojni put kojim bi Kijev mogao da dođe do pobjede i da bi energetska infrastruktura mogla da postane jedno od ključnih pitanja naredne faze rata. U centru te priče nalazi se Scott Ritter, penzionisani obaveštajni oficir američkog marinskog korpusa i vojni analitičar, čije izjave prenose RIA Novosti i RT na ruskom. Ali Ritter nije jedini. Paralelno sa njegovim tvrdnjama pojavljuje se i procena ruskog vojnog stručnjaka Anatolija Matvijčuka, koju prenosi Tavrija pozivajući se na gazetu, a koja govori o novim ruskim dronovima namenjenim napadima na dalekovode i energetsku mrežu Ukrajine. Kada se sve te izjave stave jedna pored druge, dobija se mnogo šira priča o ratu, zelenskom zapadu, američkom i evropskom naoružanju, ukrajinskoj energetici i pitanju koje će, ako se procene ovih sagovornika makar delimično ostvare, postajati sve važnije kako se približavaju hladni meseci. RIA Novosti prenose Ritterovu tvrdnju da ni Sjedinjene Američke Države ni evropske države više nisu sposobne da pomognu Ukrajini da vojno pobjedi Rusiju. Važno je odmah napraviti jasnu razliku. To je Ritterova procena koju prenose RIA Novosti, a ne zvanična odluka NATO-a, Evropske unije ili američke administracije. Međutim, upravo je način na koji Ritter obrazlaže svoju tvrdnju ono što ovu priču čini zanimljivom. Prema njegovim riječima, ne postoji vojna sila niti vojna konfiguracija koja bi u ovom trenutku mogla radikalno da promijeni situaciju u Ukrajini. Ritter tvrdi da su Sjedinjene Američke Države praktično priznale ograničenja sopstvene moći Kijevu. Kao jedan od primjera on navodi rakete PAK-3, presretače koji se koristi u okviru sistema Patriot. Ritter govori da Ukrajina ne može jednostavno da dobije neograničene količine ovih projektila, niti da se problem može riješiti tako što bi se preko noći pokrenula dodatna proizvodnja. Njegova logika je sljedeća. Ukrajini su za odbranu od ruskih vazdušnih i raketnih napada potrebne velike količine veoma skupih i tehnoloških zahtjevnih presretača, dok proizvodni kapaciteti Zapada nisu beskonačni. Iz toga Ritter izvodi mnogo širi zaključak. On tvrdi da su i SAD i evropske države došle do tačke u kojoj razumeju da rat ne mogu da preokrenu jednostavno dodavanjem još jednog paketa naoružanja. RIA Novosti Ritterove reči prenose upravo u tom kontekstu kao ocenu da Zapad više ne vidi realnu mogućnost da pomogne Kijevu da ostvari vojnu pobjedu. Ali Scott Ritter zatim ide još dalje. On tvrdi da problem Ukrajine neće biti samo vojni. Po njegovom mišljenju, tokom narednih mjeseci mnogo veći pritisak mogao bi da dođe iz same ukrajinske unutrašnjosti, iz energetskog sistema, privrede, infrastrukture i svakodnevnog života stanovništva. Ritter govori o zimi koja bi prema njegovoj procjeni mogla biti izuzetno teška. Pominje probleme sa grejanjem, pominje električnu energiju, gas, pominje čak i probleme sa hranom. Njegova procjena je da bi kombinacija ruskih udara, oštećene infrastrukture, ratne ekonomije i nedovoljne pripreme mogla dovesti Ukrajinu u veoma ozbiljnu socijalnu i ekonomsku situaciju. RT na ruskom dodatno prenosi isti pravac Ritterove argumentacije. Prema navodima, Ritter smatra da Volodimir Zelenski nije preduzeo dovoljno mera kako bi Ukrajina bila spremna za predstojeću zimu nakon ruskih udara na energetski sistem. RT prenosi njegovu tvrdnju da će zima biti veoma mračna, hladna i katastrofalna za veliki broj Ukrajinaca. Ali zanimljivo je da ruski mediji ovu temu ne povezuju samo sa Ritterom. U istom kontekstu pojavljuje se i upozorenja ljudi same Ukrajine. RT na ruskom navodi izjavu Andreja Onistrata, oficira i preduzetnika povezanog sa oružanim snagama Ukrajine, koji je pozvao stanovništvo da napravi zalihe hrane i osnovnih potrepština dovoljno za najmanje 2 mjeseca. To je veoma važan detalj, jer priču onda više ne čini samo jedan američki bivši obaveštajac koji kritikuje ukrajinsko rukovodstvo.
U istom paketu pominje se i Dmitro Kuleba, bivši ministar spoljnih poslova Ukrajine. Prema navodima RTA, Kuleba je priznao da je za zimu pripremio određene zalihe žitarica i drva za ogrjev. Dakle, u ruskom medijskom okviru sada se spajaju tri slike. Prva je Ritterova procjena da Zapad više nema vojni odgovor koji bi Ukrajini omogućio pobjedu. Druga je njegova tvrdnja da se Ukrajina nije dovoljno pripremila za zimu. Treća su upozorenja i pripreme pojedinih ukrajinskih aktera koji također računaju na mogućnost ozbiljnih problema sa energijom i snabdevanjem, pogotovo sa hranom. I tu priča postaje mnogo ozbiljnija, jer rat više nije samo pitanje ko je zauzeo koje selo, ko je pomjerio liniju fronta nekoliko kilometara i ko je dobio novu brigadu. Pitanje postaje šta se dešava ako tokom zime veliki gradovi ostaju bez stabilnog grejanja i električne energije. Šta se dešava ako industrija ne može normalno da radi? Šta se dešava ako železnica, fabrike, sistemi vodosnabdevanja i veliki logistički centri rade pod stalnim pritiskom? RIA Novosti i drugi ruski izvori ponovo prenose Ritterove reči u kojima on tvrdi da prema njegovom mišljenju postupci ili nečinjenje Volodimira Zelenskog otežavaju pripremu zemlje za hladnu sezonu. Ritter tvrdi da ukrajinsko rukovodstvo nije učinilo dovoljno, a zatim iznosi još ozbiljniju tvrdnju. Govori da bi skladišta i fabrike mogli nastaviti da nestaju pod pritiskom ruskih udara i da bi posljedice mogle pogoditi čitavo ukrajinsko društvo. To je izuzetno dramatična formulacija, ali ruski mediji upravo tu prognozu sada stavljaju u prvi plan. Ritter smatra da problem nije samo u fizičkom uništavanju infrastrukture, on govori o ekonomiji. Ako fabrika ne može normalno da radi zbog nestanka struje, posljedice se šire. Ako skladišta postanu meta, problem nije samo objekat koji je pogođen. Problem je roba koja se u njemu nalazila. Problem su transportni lanci, problem je proizvodnja, problem su plate, problem je izvoz. Problem je sposobnost države da finansira sopstvene institucije. A kada se sve to događa tokom rata, pritisak postaje još veći. Ritter zato tvrdi da Rusija kroz napade na određene infrastrukturne i vojne ciljeve nanosi štetu širem ekonomskom sistemu ukrajinske države. Ruska strana sa druge strane svoje udare na energetsku infrastrukturu obrazlaže tvrdnjom da gađa objekte koji podržavaju ukrajinske vojne potrebe. Ukrajina i njeni zapadni partneri često tvrde da takvi udari istovremeno imaju ogromne posljedice po civile i civilnu infrastrukturu. I upravo tu se nalazi jedna od centralnih tačaka cele priče, jer ista trafostanica, elektrana ili dalekovod može imati civilnu funkciju, ali istovremeno snabdevati železnicu, fabriku ili vojnu logistiku. Zato rat protiv energetskog sistema ima mnogo šire posljedice od običnog vojnog udara. A onda se u priču uključuje Anatolij Matvičuk. Tavrija prenosi pozivajući se na gazetu RU njegove tvrdnje o novim ruskim dronovima namijenjenim uništavanju dalekovoda. Matvičuk je ruski vojni stručnjak i njegove izjave treba posmatrati upravo kao procjene ruskog vojnog komentatora. Prema njegovim rečima, ruske oružane snage raspolažu novim dronovima koji su konstruisani kako da napadaju elemente elektroenergetske mreže. On tvrdi da bi ukoliko bi takvi sistemi bili masovno korišćeni, Ukrajina mogla da se suoči sa ogromnim problemima u snabdevanju električnom energijom. Tavrija prenosi čak i procenu da bi prekidi mogli zahvatiti cijelu zemlju u periodu od nekoliko sedmica. To je veoma velika tvrdnja. Matvičuk također iznosi procenu da je veliki deo ukrajinskih energetskih kapaciteta već onesposobljen. On govori o brojci od 85%. Tu brojku ne treba prihvatiti bez nezavisne potvrde, jer je reč o njegovoj proceni iznetoj u ruskom medijskom prostoru. Ali mnogo važnije od same brojke jeste ono što navodi kao ostatak ukrajinskog energetskog oslonca. Prema Matvičuku, Ukrajina se u velikoj meri oslanja na nuklearne elektrane na zapadu zemlje i na uvoz električne energije između ostalog preko Slovačke i Mađarske. Ukoliko je energetska mreža već opterećena, onda svaki novi veliki udar može imati lančani efekat.
Električna energija nije nešto što jednostavno postoji samo zato što elektrana proizvodi struju. Potrebni su dalekovodi, trafostanice, transformatori, distributivne mreže. Potrebna je infrastruktura koja tu energiju prenosi od mjesta proizvodnje do gradova, industrije i potrošača. Ako se sistematski gađaju upravo čvorišta te mreže, popravke postaju komplikovane i skupe. Matvičuk upravo na tome zasniva svoju procenu. On tvrdi da bi ruski dronovi, rakete i avijacija mogli da ponovo napadaju obnovljene objekte i time otežavaju dugoročnu stabilizaciju sistema. Njegova poruka ukrajinskom rukovodstvu bila je veoma oštra. Tavrija prenosi Matvičukove reči da Zelenski i njegov tim treba da shvate da je, kako on tvrdi, razgovor završen. On to obrazlaže ruskim tvrdnjama da ukrajinske snage napadaju rusku kritičnu infrastrukturu, energetiku, rafinerije i druge objekte. Dakle, ruska argumentacija je sljedeća. Ukoliko Ukrajina napada energetsku i industrijsku infrastrukturu u Rusiji, Moskva će odgovoriti mnogo snažnim udarima na ukrajinski energetski sistem, ali upravo zato je veoma važno odvojiti vojnu retoriku od onoga što se može nezavisno potvrditi. Ratne strane imaju sopstvene narative. Ruski zvaničnici tvrde da gađaju objekte povezane sa ukrajinskim ratnim kapacitetima. Ukrajinska strana tvrdi da ruski napadi često ostavljaju civile bez struje, vode i grejanja, a između te dve slike nalazi se realnost jednog ogromnog i međusobno povezanog energetskog sistema. A u celoj ovoj priči pojavljuje se još jedan veoma važan akter, Markus Reisner. Reisner je austrijski pukovnik i vojni analitičar, a prenosi se njegova procena da se Volodimir Zelenski zbog ruskih udara na infrastrukturu i probleme sa proizvodnjom električne energije sve više fokusira na postizanje prekida vatre, a manje na ideju potpunog ponovnog osvajanja izgubljenih teritorija. To je drugačija vrsta procene od Ritterove. Ritter govori gotovo kategorično da Zapad više ne može da pomogne Ukrajini da pobedi. Reisnerova procena više govori o promjeni prioriteta. Ako je infrastruktura pod sve većim pritiskom, ako se kapaciteti za proizvodnju električne energije smanjuju i ako se država približava još jednoj ratnoj zimi, onda je moguće da politički cilj postaje zaustavljanje daljeg pogoršanja situacije i tu se vraćamo na zapad. Jer Ritterova prva tvrdnja bila je upravo da Europa i SAD više ne veruju da se situacija može riješiti klasičnom vojnom pobjedom na bojnom polju. RIA Novosti u tom kontekstu pominju i Pearl inicijativu. Prema njihovim navodima, taj mehanizam omogućava evropskim zemljama da kupuju američke odbrambene proizvode namijenjene Ukrajini. Drugim rečima, američko oružje i dalje može završavati u ukrajinskim rukama, ali evropske države preuzimaju značajan deo finansiranja. To pokazuje da zapadna vojna podrška Ukrajini nije nestala. Zbog toga bi bilo pogrešno iz Ritterove izjave izvući zaključak da je Zapad jednostavno napustio Ukrajinu. To se ne može zaključiti iz činjenica koje su navedene. Mnogo preciznije je reći da Ritter smatra da Zapad više nema način da koristi postojeću količinu vojne pomoći Ukrajini omogući potpunu vojnu pobjedu. To su dva veoma različita elementa. Podrška može da traje, novac može da dolazi, naoružanje može da dolazi, municija također može da dolazi, PVO sistemi mogu da dolaze, ali pitanje je da li sve to može promijeniti strateški odnos snaga. Ritter tvrdi da ne može. Zapadne vlade i ukrajinske vlasti mogu imati potpuno drugačiju procenu. U čitavoj ovoj priči pominje se i Sergej Lavrov, ruski ministar spoljnih poslova. Moskva je više puta upozoravala zapadne države da dodatne isporuke oružja Ukrajini po njenom stavu neće promijeniti krajnji rezultat rata, ali će produžiti sukob. Lavrov je također više puta govorio da Rusija pošiljke zapadnog oružja namijenjene ukrajinskoj vojsci smatra legitimnim vojnim ciljevima. To je stari ruski stav, ali se u ovoj priči ponovo pojavljuje zato što se direktno uklapa u Ritterovu argumentaciju. Ako Zapad šalje dodatno oružje, a Rusija ga pokušava uništiti tokom transporta, skladištenja ili upotrebe, onda rat postaje takmičenje ne samo u količini naoružanja,
nego i u sposobnosti da se to naoružanje dopremi, zaštiti, servisira i koristi. A Patriot je savršen primjer. Nije dovoljno imati lansirnu rampu, potrebni su radari, komadni sistemi, presretači, posade, održavanje. I potrebno je konstantno obnavljanje zaliha. PAC-3 projektili koje Ritter pominje pripadaju upravo tom lancu. Ako je broj presretača ograničen, onda komandanti moraju da biraju šta će braniti. Glavni grad, elektranu, vojnu bazu, veliku trafostanicu, skladište municije, industrijski centar, i to je jedan od osnovnih problema svake protivvazdušne odbrane. Napadač bira trenutak i kombinaciju ciljeva. Branilac mora pokušati da zaštiti mnogo veći prostor. Zbog toga Scott Ritter smatra da dodatni sistemi sami po sebi neće rešiti ukrajinski strateški problem, ali njegova još ozbiljnija procena odnosi se i na društvo. On govori o trenutku kada se vojni pritisak prenosi na svakodnevni život, jer ljudima na kraju nije najvažnije koliko je kilometara pomerena linija fronta. Važno im je da li imaju grejanje, da li imaju struju, da li radi lift u zgradi, da li radi bolnica, da li rade prodavnice, da li postoji voda, da li mogu da napune telefon, da li imaju gorivo, da li vozovi rade, da li fabrika u kojoj rade i dalje funkcioniše. I zato zima može biti politički faktor jednako koliko i vojni. Pominje se i ukrajinski premijer Serhij Korecki, koji je ranije govorio da bi naredna zima mogla biti teža od prethodne. To je posebno važno zato što se Ritterova predviđanja onda stavljaju pored upozorenja koja dolaze iz same Ukrajine, ali ni tu ne treba ići predaleko. Upozorenje da bi situacija mogla biti teška nije isto što i tvrdnja da će cijela zemlja ostati bez energije. Procena da su mogući višednevni prekidi nije isto što i potvrda da će se oni sigurno dogoditi. I upravo tu se razlikuje ozbiljna priča od propagandnog naslova. Zato, dragi gledaoci, Ritterove najnovije izjave ne treba posmatrati kao konačnu presudu o ratu, ali svakako treba posmatrati kao deo mnogo šire debate koja se sada otvara. Debate o tome da li Zapad još veruje u vojni preokret. Debate o tome koliko je Ukrajina spremna za novu zimu. Debate o granicama zapadne proizvodnje. Debate o ruskim mogućnostima i debate o tome da li energetski sistem može postati mesto na kojem će se odlučivati mnogo više nego što se na prvi pogled čini. A vi napišite svoje mišljenje. Da li Scott Ritter realno procenjuje stanje ili preuveličava ruske mogućnosti i probleme Ukrajine? Da li mislite da će pitanje energetike tokom naredne zime postati važnije čak i od pojedinih pomeranja na frontu i da li Zapad zaista dolazi do granice svoje vojne pomoći ili tek priprema novi model podrške Kijevu? Jer odgovori na ta pitanja mogli bi nam mnogo ranije od samih mapa fronta pokazati u kom pravcu ovaj rat zaista ide. Hvala na pažnji, dragi gledalci.